Karen Armstrong, jedna od najčitanijih autorica iz oblasti religije u svijetu, ovih dana boravi u Bosni i Hercegovini. A nadahnuto predavanje o poslaniku Aleyhisselam održala je u Gazi Husrev Begovoj biblioteci. Također izdata je građevinska dozvola za obnovu i rehabilitaciju Sahat Kule u Banja Luci. Sahat Kula je porušena 1993. godine nakon što je postojala više od 500 godina. U dnevniku donosimo i informacije iz Palestine. Etničko čišćenje pred očima cijelog svijeta. Izraelska vojska obavijestila je UN o iseljavanju 1,1 milion ljudi sjeverno od Gaze. Ostanite uz nas. Gledate Dnevnik BIR televizije. U studiju je Amina Imamović. Poštovani gledaoci, assalamu alaikum. Dobrodošli u Dnevnik BIR televizije. Karen Armstrong, jedna od najčitanijih autorica iz oblasti religije u svijetu, održala je predavanje u prepunoj sali Gazi Husrev Begove biblioteke. Armstrong je napisala oko 30 knjiga koje su prevedene na 45 svjetskih jezika. U Gazi Husrev Begovoj biblioteci govorila je o poslaniku Aleyhisselam, kazavši da iz njegovog života muslimani stoljećima crpe lekcije. Autorica knjige Poslanik za naše vrijeme, Karen Armstrong, održala je predavanje u Gazi Husrev Begovoj biblioteci u okviru manifestacije Dani o Allahovom poslaniku, selam ja Resulallah. Pred impozantnom publikom autorica se osvrnula na život i djelo posljednjeg Allahovog poslanika, Muhammeda alejhi selam, kazavši da iz njegovog života muslimani stoljećima crpe lekcije, a neke od njih su pomaganje siromašnima, savladavanje ega, važnost morala i poštivanje drugog i drugačijeg. Su prisustvovali Rejsul Ulema Husein Efendija Kavazović, zamjenik Rejsul Uleme Enes Ljevaković, muftije, imami, direktori uprava islamske zajednice, kao i veliki broj građana. Muftija Sarajevski Nedžad Grabus poželio je dobrodošlicu uglednoj autorici, navodeći da je velika čast u okviru manifestacije Selamija Resulallah, koju organizuje Medžlis Sarajevo, ugostiti autoricu iz oblasti religije, čije je predavanje, kako je naveo, bila želja bosansko-hercegovačke javnosti. Čitaoci knjiga i poštovaoci vašeg dijela u vašem znanstvenom istraživanju i metodološkom pristupu prepoznali su kredibilan i pošten način valoriziranja tema o religiji i zato su mnogi oduševljeni da vas imaju priliku vidjeti i slušati vaše predavanje koje je organizirano u okviru manifestacije Selam ja Resulallah. Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu pohodili su mnogi važni i utjecajni ljudi. Vaše gostovanje u Sarajevu bila je želja naše javnosti i poštovalaca vašeg naučnog rada. U druženju s vama čuli smo više puta, kako ste kazali, da u Britaniji ne postoji veliko zanimanje za vaše knjige. Prisustvo ovolikog broja ljudi u sali Gazi Husrev Begove biblioteke potvrđuje dinamičnost i vitalnost bosansko-hercegovačke javnosti i zainteresiranosti za pitanja s područja religije. Autorica Armstrong je u svom predavanju govorila o poslaniku alejhi selam kao o osobi koja je bila ljubazna, pomagala siromašnima, kao i o osobi koja se borila da povrati visoko moralne principe ljudima. Poslanik alejhi selam je imao snove koje su isijavali nadom, kao što jutro isijava zorom, i onda je čuo riječi: u ime tvog gospodara koji je iz embrija stvorio čovjeka, čitaj, tvoj gospodar daje sve, podučava olovkom, podučava ljude. Ljudi su tirani. Oni misle da su njihov, ono što posjeduje, da je to njihovo. Radi tvog gospodara dotakni rukom tlo. Poslanik je to uradio i spustio je čelo na pod, to je zapravo knosis, odnosno grčki pojam pražnjenja samoga sebe, pražnjenja sebičnosti i trenutak kada prelazimo u sasvim novu dimenziju.
Karen Armstrong rođena je u katoličkoj porodici 1944. godine u Engleskoj. Od 1982. godine isključivo se bavi pisanjem. Danas je ova autorica vodeći stručnjak iz oblasti religije. Preko 20 izvanrednih knjiga stoji u blistavom opusu ove autorice, što je opravdano stavlja u vrh autora koji pišu o religiji i religioznosti. Napisala je i piše opsežna analitičko-komparativna djela o judaizmu, kršćanstvu, islamu i budizmu, kao i drugim istočnjačkim religijskim tradicijama. Na kraju predavanja zahvalnicu za učešće u manifestaciji Selam ja Resulallah uručili su Rejsul Ulema Husein Efendija Kavazović i glavni sarajevski imam Abdul Gafar Efendija Velić. Pored toga, Rejsul Ulema je Karen Armstrong uručio i monografiju izložbe Pod nebom vedre vjere Islam i Evropa u iskustvu Bosne, koja je otvorena u Kolegijum Artistikumu u Sarajevu. Dani o Allahovom poslaniku Selam ja Resulallah, manifestacija je koja traje od 22. septembra do 16. oktobra, a obuhvatila je uz bogati sadržajan program i ciklus od 4 predavanja u velikoj sali Gazi Husrevbegove biblioteke. Medžles Islamske zajednice Banja Luka dobio je rješenje Ministarstva za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju entiteta RS-a kojim je izdata građevinska dozvola za obnovu i rehabilitaciju Sahat Kule. Sahat Kula je porušena 1993. godine. Izdato je rješenje za obnovu Sahat Kule u Banjoj Luci. Ovo je rezultat strpljivog rada i uporne borbe da se tragovi nemilih događaja i rušenja zauvijek saniraju, a ostaje napor da se život u Banjoj Luci i drugim mjestima odakle su Bošnjaci, a i drugi protjerani vrate u civilizacijske tokove i da suza, plač i bol definitivno ostanu u povijesti. Nadati se i treba vjerovati da će to neko dočekati i ko dočeka vjerujemo da će biti sretan. Izjavio je ovim povodom za agenciju Mina muftija banjalučki Nusret Efendija Abdibegović. Sahat Kula je porušena 1993. godine nakon što je postojala više od 500 godina. Područje i ostaci povijesne građevine Sahat Kule u Banjoj Luci proglašeni su nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine. Pripremni radovi su počeli 2020. godine. Ova kula trebalo bi da bude vraćena na njeno prvobitno mjesto u blizini Ferhat Pašine džamije. Srušena je 15. decembra, nekoliko mjeseci nakon rušenja Ferhadije, zajedno sa drugim objektima u kompleksu srušene džamije. Sahat Kula jedan je od simbola grada, svjedok petovjekovnih događaja, prvorazredni spomenik kulture i nacionalno nepokretno blago. Željana Zovko, hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu, izjavila je da je zgrožena nediplomatskim komuniciranjem predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića sa izraelskom ambasadoricom u Bosni i Hercegovini Galit Peleg. Između ostalog, Zovko je također izjavila kako Hrvati u Srednjoj Bosni imaju iskustva s ritualnim ubijanjima kakve je sada u Izraelu izveo Hamas. Ostaje nejasno na koja tačno ritualna ubistva je mislila Zovko. Da li na ritualna ubistva u Gornjem Vakufu, Bugojnu, Vitezu, Busovači? Da li je Zovko mislila na ritualno vezanje civila Muje Šahmana u cisternu s preko 500 kg eksploziva i slanje te cisterne bombe u Stari Vitez na 1000 civila u opkoljenoj maloj bošnjačkoj enklavi u srcu Viteza? Takve terorističke akcije kasnije je izvodio identično UZP matrici ISIL. Ili je možda Zovko mislila na ritualno ubistvo Seje Ahmića, tromjesečne bebe iz Ahmića koji su bojovnici HVO-a ispekli u Rerni pred njegovim dedom Sakibom. Ne mogu da se otmem dojmu da je mislila na 116 civila u selu Ahmići i njihovo ritualno ubijanje i silovanja. Samo zato što su muslimani. Možda je pod tim ritualnim ubijanjima mislila na ubistvo osmogodišnjeg Adisa Gradinovića u Starom Vitezu upravo na današnji dan, 13. oktobra 1993. godine, prije 30 godina. Da li je ritualno ubijanje, na koje aludira Zovko, ubistvo Emira Šehića, četvorogodišnjeg djeteta u Starom Vitezu, stornja crkve Svetog Juraja? Zavezan i mučen, komandir policijske stanice Vitez Šaban Mahmutović ubijen je početkom napada HVO-a na legitimno izabrane i međunarodno priznate institucije Republike Bosne i Hercegovine. Da li je i Mahmutovićevo ubistvo ritualno ubistvo na koje je mislila Zovko?
Pitam se da li su ritualna ubijanja na koja je mislila hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Zovko, ona za koje je osuđeni ratni zločinac Dario Kordić oduševljenoj publici ushićeno izjavio da bi sve ponovio. Rekao sam, sve bih ponovio, sekunde ne bih zamijenio, svaka sekunda je vrijedila. Hazimu Ahmiću nije pomoglo ni to što je dao sredstva za izgradnju katoličke crkve. Razapet je u Ahmičkoj džamiji. Fotografije ugljenisanih tijela bošnjačkih civila, brutalnih zločina i terorističkih djela pripadnika HVO-a obišle su cijeli svijet, koji se tada jasno mogao uvjeriti u koje evropske vrijednosti se zaklinju poštovaoci politike UZPA. Porazno je da takve politike i stavove čujemo u Europskom parlamentu. Nemojte nam vrijeđati intelekt, gospođo zastupnice. Neće vam poći za rukom da od žrtve napravite teroriste. Sram vas bilo. Neće poći ni vama, ni Draganu Čoviću. Početak suđenja Miloradu Dodiku, predsjedniku RS-a, zakazan je za ponedjeljak 16. oktobra, saopćio je sud Bosne i Hercegovine. Dodik bi se tad trebao izjasniti o krivici kao i vršitelj dužnosti direktora službenog glasnika RS-a Miloš Lukić. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Dodika i Lukića za nepoštivanje odluka Kristijana Šmita, koga politički predstavnici iz RS-a ne smatraju visokim predstavnikom i navode da njegovo imenovanje nije potvrđeno u Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija. Advokati Dodika i Lukića su u prigovorima navodili da krivično djelo za koje je Dodik optužen ne postoji jer je Šmit nelegalan. Sud Bosne i Hercegovine odbio je 9. oktobra kao neosnovane prigovore branilaca. Dva puta su odbijeni zahtjevi odbrane za izuzeće sutkinje Jasmine Dedović-Ćosić, koja je optužnicu potvrdila i nakon toga odbila prigovore. Narodna skupština RS-a usvojila je zakone u vezi s neobjavljivanjem odluka visokog predstavnika i neprimjenjivanjem odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Visoki predstavnik Šmit je potom donio odluku o njihovom poništavanju. Dodik je potpisao ukaz o stupanju na snagu ovih zakona, a Lukić ih je objavio u službenom glasniku RS-a. Šmit je kod poništavanja zakona RS-a nametnuo i izmjene krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, prema kojima je neponištavanje odluka visokog predstavnika kazneno djelo. Dopunjena optužnica protiv Dodika i Lukića podignuta je 24. augusta, a sud Bosne i Hercegovine ju je potvrdio 11. septembra. Okružni odbor udruženja Ilmije je iskazao punu podršku mufti mostarskom Salem Efendiji Dedoviću. Razlog saopćenja su sve učestaliji i izraženi verbalni napadi na dignitet i ličnost muftije mostarskog. Povodom sve učestalijih i izraženih verbalnih napada na dignitet i ličnost muftije mostarskog Salem Efendije Dedovića, Okružni odbor udruženja Ilmije Mostar u saopćenju za javnost iskazao je punu podršku muftiji Dedoviću kao vrhovnom vjerskom autoritetu Bošnjaka muslimana Hercegovine. Muftija Dedović jedan je od rijetkih, ako ne jedini, koji se usuđuje jasno i glasno kazati i ukazati na degradiranje Bošnjaka Hercegovine, uzurpiranje njihovih osnovnih ljudskih i vjerničkih prava, otimanje imovine islamske zajednice koja je zajedničko dobro svih muslimana, te niz drugih negativnih trendova i tendencija koje su usmjerene protiv interesa Bošnjaka. Naglašava se da se muftija Dedović kao vjerski autoritet na području Hercegovine svih ovih godina nesebično zalagao za međureligijski dijalog, saradnju i suživot kao jedini ispravni put i višestoljetnu odliku naše zemlje. Okružni odbor Ilmije Mostar pozvao je sve nadležne institucije i relevantne društvene faktore da zaštite integritet muftije Dedovića, ali i svakog pojedinca u nastojanju da ima i uživa svoja prava. U ateljeu Ismet Mujezinović u Tuzli otvorena je izložba o životu, društvenom angažmanu i profesionalnoj karijeri velikana Sevdaha Safeta Isovića, autorice Đane Kukić. U ateljeu Ismet Mujezinović u Tuzli otvorena je izložba o životu, društvenom angažmanu i profesionalnoj karijeri velikana Sevdaha Safeta Isovića, autorice Đane Kukić. Direktor Centra za kulturu Edin Jahić podcrtao je neraskidive veze Safeta Isovića i Tuzle, te izrazio svoje zadovoljstvo što je izložba postavljena i što će biti otvorena do 26. oktobra ove godine. Ova izložba je nastala kao produkt
saradnje između Centra za kulturu Tuzla i Muzeja književnosti i pozorišne umjetnosti. Izložba govori o životu i djelu Rahmeta Safeta Isovića i autorica izložbe Đana Lukić, koja je kustosica Muzeja književnosti i pozorišne umjetnosti i muzejska savjetnica u tom muzeju, napravila jednu odličnu izložbu koja temeljito prikazi sve najvažnije segmente života i privatnog, ali i poslovnog života Rahmeta Safeta Isovića. Izložba je koncipirana tako da se jedan dio odnosi na život Safeta Isovića, a drugi na kompletnu diskografiju počevši hronološki od prvog do posljednjeg albuma. Safet Isović rođen je 20. oktobra 1936. godine u Bileći. Isović se preselio u Sarajevo i počeo studirati na pravnom fakultetu. 1956. otišao je na audiciju na Radio Sarajevo. Nakon toga je iz drugog pokušaja položio. Bilo mu je odobreno da snimi dvije pjesme. Prvi solistički koncert je održao u domu sindikate u Beogradu 1963. kojeg je otvorio pjesmom Otvori vrata od Hamama Zlato Zlatio. Bio je aktivan član udruženja estradnih radnika Bosne i Hercegovine. Umro je u Sarajevu 2. septembra 2007. godine, a ukopan je u haremu Ali Pašine džamije u Sarajevu. Zlatni bosansko-hercegovački odbojkaši nastavili su svoje učešće na Evropskom prvenstvu u Italiji. Na četvrtfinalnom susretu odigrana je utakmica protiv reprezentacije Srbije. Reprezentacija Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci pobijedila je reprezentaciju Srbije i plasirala se u polufinale Evropskog prvenstva. Zlatni bosansko-hercegovački odbojkaši su upisali novu rutinsku pobjedu, ovaj put u četvrtfinalu protiv Srbije rezultatom 3:0 i to u setovima 25:16, 25:12 i 25:18, te tako nastavili maestralne partije na Evropskom prvenstvu koje se održava u Italiji. Izabranici Feta Mahmutović su tako upisali 6. pobjedu iz isto toliko susreta na ovom Evropskom prvenstvu, a posebno je impresivno što nisu izgubili niti jedan set. Jučer su naši zlatni odbojkaši pobijedili selekciju Italije, domaćina ovog prvenstva, i tako se sa svim pobjedama, uključujući ovu danas, plasirali u polufinale. U polufinalu će naši zlatni momci igrati sutra u 18 sati protiv boljeg iz duela Hrvatska i Ukrajina. Etničko čišćenje pred očima cijelog svijeta. Izraelska vojska obavijestila je UN o iseljavanju 1,1 milijun ljudi sjeverno od Gaze. Izraelska vojska poručila je civilima u gradu Gazi da napuste svoje domove, uz informaciju da će se narednih dana u tom području odvijati vojne operacije. UN je ranije saopštio da Izrael želi da više od milion ljudi napusti sjever Gaze, uključujući osoblje UN-a, što približno čini polovinu stanovništva cijelog pojasa Gaze. Uzbuna je objavljena malo prije ponoći po lokalnom vremenu u Gazi i Jerusalemu. Ujedinjeni narodi smatraju nemogućim da se takav pokret održi bez razornih humanitarnih posljedica. Izrael se pripremao za kopnenu ofanzivu okupljajući vojsku, teško topništvo i tenkove na granici Gaze. Od subote je pokrenuo zračne napade na Gazu nakon iznenadnog napada Hamasa na Izrael. Broj ubijenih Palestinaca u izraelskom bombardovanju Gaze povećan je na 1354 osobe. Humanitarna situacija u Gazi je alarmantna, zdravstveni sistem na rubu kolapsa. Međunarodni komitet Crvenog križa upozorio je da se humanitarna situacija u Gazi alarmantno i opasno pogoršava, a da je tamošnji zdravstveni sektor na rubu kolapsa. Glasnogovornica Ureda za Bliski istok Imane Trabelsi rekla je da raste broj ljudi kojima je potrebna medicinska njega zbog problema u zdravstvenom sektoru u blokiranoj Gazi, te da bolnice, zdravstvene ustanove i timovi za pomoć rade pod velikim pritiskom. Također, veliki je problem i nedostatak pitke vode i vode za kućnu upotrebu. Poručila je da je prioritet Međunarodnog komiteta Crvenog krsta da sve strane koje su uključene u sukob ispune svoje zakonske obaveze u pogledu sigurnosti i interesa civila, zaštite infrastrukturu i obezbjeđuju osnovne potrebe stanovništva tokom rata. Broj ubijenih Palestinaca u izraelskom bombardovanju Gaze povećan je na 1354 osobe. Ministarstvo zdravstva u Gazi saopćilo je da je u izraelskom bombardovanju Gaze od 7. oktobra ubijeno najmanje 1354 Palestinca, a ranjeno 6049 osoba u toj blokiranoj palestinskoj regiji.
Poštovani gledaoci, bio je ovo Dnevnik BIR televizije. U nastavku slijedi rubrika Bez komentara. Podsjećamo da sve sadržaje možete pogledati na našim društvenim mrežama. Ugodan ostatak večeri. Esalamu alaikum.